Koliko novca treba za prazničnu trpezu, zavisi šta se na njoj nađe. Trgovci kažu da se kupuje više nego prošle godine. Izdataka je mnogo, ali se za praznike uvijek nađe novca. Svako će izdvojiti onoliko koliko može i od toga će i zavisiti šta će se naći na trpezi. Penzija 270 maraka. Onda znate koliko se šta može kupiti. Nek ima malo šta popiti, a na trpezi na čačkalicu. Nađe se uvijek pečenja, sarme, kolača i tako dalje. Prodavci ipak kažu da praznična prodaja ide dobro. Najviše se kupuje povrće, voće, mliječni proizvodi. Ko je naumio kup, taj dođe i kupi. Ne pita za cijene, ne pita ni za ništa. Krize nema, došla je dijaspora, jači je promet nego prije. U ribarnicama promet je odličan jer je vrijeme posta. Najtraženija je pastrmka koja je 13 maraka za kilogram. Morska riba sva ista cijena. Nešto možda malo po pola marke je otišlo gore, a ovaj zaleđeni program nešto malo poskupio. Ko neće postiti za svečani ručak uz neizostavnu sarmu, peciva i suvomesnate proizvode, obavezno je pečenje koje je 40 maraka za kilogram. I kad se crta podvuče u pokretu za zaštitu potrošača, kažu da za skromniju trpezu treba najmanje 300 maraka. Cene znači nije skaču, pogotovo recimo kad je u pitanju kupovina prasića, gdje prodavci, poljoprivrednici i oni koji se bave trgovinom koriste priliku da je potražnja uvećana i dižu cene. Ima tu i drugih razloga zbog čega je to jako skupo, tako da se više ne ide na kupovinu kao što je nekad bilo čitavog prasića, već se ide na kupovinu minimalno. U sindikatu navode da prosječna plata može da pokrije tek polovinu potrošačke korpe. Prošle godine za kilogram hljeba je trebalo izdvojiti manje od 3 marke, ove godine je to oko 3,5 marke. Za junetinu, recimo, prošle godine je to bilo oko 12 maraka, govorimo junetina sa kostima, ove godine je to oko 13,5 do 15,5 maraka, zavisi opet kako gdje šta uzimamo. Svinjetina je bila oko 10 maraka, sada je ta cijena oko 13 do 14 maraka. Kako god bilo, za proslavu se uvijek pronađe novca, pa će tako sigurno biti i za ove novogodišnje praznike. Ipak, ono što je najvažnije, jeste da ih proslavimo u krugu najmilijih.